Posle pauze u šampionatu zbog utakmice reprezentacije Srbije u Portugalu nastavlja se šampionat Superligi Srbije mečevima 28. kola. Tri kola je ostalo do kraja regularnog dela, na onda će klubovi biti podeljeni u play-off i play-out grupe i igraće se narednih sedam utakmica. Dinamo će u Surdulici dočekati Vojvodinu iz Novog Sada koja se bori za ulazak u play-off. Vojvodina je deseta na tabeli sa 30 bodova i do ulazka u play-off je dele 4 boda. Ovaj meč za Dinamo imaće Dvostruki značaj osim pobede i tri boda, ako Vojvodina ne uđe u play-off grupu, bit će u grupi sa Dinamom, pa bodovi dobijaju na značaju. Radniki Surdulice gostuje visokoplasiranom Čukaričkom u Beogradu. Borba Surduličana za play-off i beogradskog tima koji želi učešće u Evrokupovima. A klub malog futbala Vranje posle katastrofe u duelu sa Jastrbcem u Blacu, odlazi na još jedno vrlo teško gostovanje Winter Sportu u Nišu. Niški tim je na tabeli sedmi sa 26 podova i nalazi se na granici opstanka u prvoj ligi, koja se za narednu sezonu smanjuje na 10 klubova. I Vranju i Winter Sportu su bodovi neophodni za opstanak u ligi. Vranje, ako želi šansu za opstanak, mora da u naredne četiri utakmice, koliko je ostalo do završetka šampionata, osvoji što više bodova. Utakmica se igra u subotu u Nišu u 20 sati i 30 minuta. Rukometaši Vranja 1-9-5-7 posle poraza na svom parketu od Bele Palanke gostuju Žitorađi. Žitorađi je uvek nezgodan protivnik na svom terenu, pa se očekuje velika i neizvesna borba. Domaćinu u ovom meču bodovi su neophodni za opstanak u Super B ligi, a Vranjskom timu da prekine seriju poraza. U prvoj ligi za ženu u Vranju se igra derbi 14. kola šampionata. Vranjan kamo goste dolazi Đerdap iz Skladova, lider na tabeli prve Lige Istok. Gošće iz grada na Dunavu imaju samo jedan nerešen rezultat i u dosadašnjem toku šampionata nisu poražene. Odbojkaši Vranja igraju u Vranju sa Hajdu Kveljkom iz Negotina meč 19. kola prvenstva druge Lige Istok. Ovaj meč je direktan su dva kluba koja se bore za treće mesto na tabeli. Panda gostuje Zaječar u meču 21. kola druge ligije Istog za žene. Vranjske odbojkašice i Zaječarke odlučuju o plasmanu na treću poziciju na tabeli. Ko pobedi, bit će treći. Ako bude poražen, moraće će da se zadovolji pozicijom četiri. U prvoj regionalnoj košarkaškoj ligi dva predstavnika Pčinskog okruga, radnike Surgulice i Morava iz Vladičino Hana, imaju u ovom kolu relativno lake protivnike. Radniku Surgulici dočekuje aktavi iz Akademije iz Leskovca, koju samo čudo može spasiti ispadanje iz lige, dok Morava u Vladičinom Hanu igra sa juniorom iz Niša, timom koji se spašava ispadanje iz lige.